Ruske vazdušno-kosmičke snage su prešle na precizno uništavanje ciljeva u Ukrajini umjesto masovnosti prethodnih dana. Nekoliko objekata pogođeno je u Dnjepropetrovskoj i Sumskoj oblasti. Trenutno je poznato da su pogođeni Dnjepropetrovska oblast, Kamenski okrug, ključni infrastrukturni objekti elektrosistema, Sumski region, okruzi Sumkoj i Šostka, kritični infrastrukturni objekti elektrosistema. Postoje problemi sa napajanjem u Sumskom, Poltavskom i Hmeljnickom regionu. Uvedena su ograničenja korištenja električne energije u Kijevu, Černogovskom, Harkovskom, Žitomirskom i Sumskom regionu, a u više regiona zbog gubitka struje postoje i problemi sa vodosnabdevanjem. Gađani su i vojni ciljevi u Kijevu i Nikolajevskoj oblasti.